Dok posmatrate ogromno mnoštvo objekata na nebu, sigurno se pitate kako se astronomi među njima uopšte snalaze. Orijentacija je za astronomiju od suštinskog značaja. Prelazeći pogledom sa jednog objekta na nebu na drugi, astronomi povezuju pravce u kojima se oni vide sa uglovima između njih. Položaj tela se projektuje na površinu jedne kugle koja se naziva nebeskom sferom, a zbog velike daljine nebeskih tela možemo zamisliti da je i nebeska sfera na velikoj daljini. Dakle, položaj tela u astronomiji određuje se smerovima i uglovima između njih. Za zapis položaja na nebeskoj sferi služe sferne koordinate, slično kao što za utvrđivanje položaja na površini Zemlje služe geografske koordinate. Važne tačke na globusu su polovi, tačke kroz koje prolazi Zemljina osa rotacije, a bitan podatak je i smer rotacije. Gledajući ka severnom polu Zemlje, ona se vrti u smeru suprotnom od kazaljke na satu. Pomoću meridijana odbrojavaju se geografske dužine, a računaju se kao istočne ili kao zapadne od 0 do 180 stepeni. Početni meridijan je onaj koji po dogovoru prolazi kroz astronomsku observatoriju u Greenwichu kod Londona. Upravo kroz ovaj otvor, a tamna kruga na tlu predstavlja obeležje Greenwichkog meridijana. Upravno na meridijane prolaze paralele ili uporednici. Najveća paralela je ekvator, a od nje se prema severu i prema jugu odbrojavaju geografske širine, kao severne ili južne, i to od 0 do 90 stepeni. Vidimo da se skup paralela i skup meridijana razlikuju. Skup paralela sastoji se od jednog velikog ili glavnog kruga i velikog mnoštva manjih krugova, koji leže u međusobno paralelnim ravnima. Za razliku od toga, svi meridijani su veliki polukrugovi nastali presekom sfere i ravni koje prolaze kroz osu rotacije. U astronomiji se koristi nekoliko koordinatnih sistema. Svaki od njih ima osnovni krug, kao što je Zemljin ekvator, i početni polukrug, kao što je početni Greenwichki meridijan, od kojih se odbrojavaju koordinate. Neposredan izgled pojava na nebu uslovljen je Zemljinim kretanjima. Zemljina rotacija je uzrok prividnom okretanju nebeske sfere i izmeni dana i noći. Takođe, izgled vidljivog dela neba zavisi od položaja posmatrača na Zemljinoj kugli i od trenutka posmatranja. Zamislimo da posmatrač na Zemlji stoji na vodoravnoj površini. Pravac vertikale normalan je na tu ravan, a smer vertikale određuje slobodno obešeni miran visak. Ako vertikalu produžimo prema nebeskoj sferi, ona će probosti u tačci koja zavisi od položaja na Zemlji i od doba dana, pošto se Zemlja okreće. Usled Zemljinog okretanja, vertikala opisuje kupu oko produžene Zemljine ose, koja se zove svetska osa. Svetska osa probada nebesku sferu u severnom i južnom nebeskom polu. Ravan Zemljinog ekvatora, protegnuta do nebeske sfere, iseca na njoj krug koji se zove nebeski ekvator. Ravan meridijana na kome se posmatrač nalazi preseca nebesku sferu duž velikog kruga nebeskog meridijana. Pošto posmatrač ne osjeća okretanje Zemlje, čini mu se da se nebeska sfera okreće oko svetske ose, i to u suprotnom smeru. To je dnevno kretanje neba. Zamislimo da je Zemlja zanemarljivo mala prema udaljenosti od nebeske sfere, te postavimo posmatrača u centar sfere. Vodoravna ravan na kojoj se posmatrač nalazi je ravan horizonta, a krug koji ona preseca na nebeskoj sferi je horizont. Tačke u kojima vertikala probada nebesku sferu su zenit i nadir. Zvezde obilaze oko svetske ose po krugovima koji se zovu dnevni krugovi. Uočavamo da nebeski meridijan prolazi kroz zenit, severni i južni nebeski pol. Presek meridijana i horizonta bliže severnom nebeskom polu je severna tačka horizonta.
a njoj suprotna južna tačka horizonta. Ako naš koordinatni sistem vežemo za posmatrača na Zemlji, u njemu ćemo onda veoma prirodno moći da predstavimo dnevne pojave na nebu, onako kako ih on subjektivno vidi. Zvezde izlaze na istočnoj polovini horizonta, podižu se do meridijana gde dostižu najveću visinu, odnosno, kako to astronomi kažu, prolaze kroz gornju kulminaciju. Nastavljajući kruženje, zalaze na zapadnoj polovini horizonta. Te će zvezde zatim proći i kroz najniži položaj, donju kulminaciju. Iznad horizonta zvezde se premeštaju od istočne strane prema zapadnoj. Cirkumpolarne zvezde su one koje nikada ne zalaze, a anticirkumpolarne one koje nikada ne izlaze. Za određivanje položaja nebeskih tela u odnosu na posmatrača, horizont i strane sveta služi horizontski koordinatni sistem. Visina je ugao u središtu sfere koji se nalazi u ravni normalnoj na ravan horizonta. Ako zamislimo da nebeska sfera ima jedinični poluprečnik, tada se visina može odrediti i kao dužina luka na sferi, jer je u tom slučaju dužina luka brojno jednaka odgovarajućem središnjem uglu. Koordinata H je pozitivna iznad horizonta i kreće se od 0 do 90 stepeni, a negativna ispod horizonta kada se kreće od 0 do minus 90 stepeni. Dopuna visine do 90 stepeni, odnosno njen komplement, je zenitska daljina. Azimut A je koordinata koja se meri od južne tačke horizonta prema zapadu od 0 do 360 stepeni. Napomenimo da se u geodeziji azimut meri od severne tačke horizonta prema zapadu i istoku od 0 do 180 stepeni. Za približno merenje azimuta u našem geografskom području može da posluži i kompas. Sa obrtanjem nebeske sfere direktno je povezan ekvatorski koordinatni sistem. Taj sistem možemo najlakše da zamislimo kao projekciju geografskog koordinatnog sistema na nebesku sferu. Osnovni krug je krug nebeskog ekvatora, a dnevne kružnice paralelne su sa njim. Ugaona udaljenost objekta od nebeskog ekvatora je deklinacija delta. Ta koordinata može imati vrednosti od 0 do 90 stepeni, mereno od nebeskog ekvatora prema severnom nebeskom polu i od 0 do minus 90 stepeni od nebeskog ekvatora prema južnom nebeskom polu. Druga koordinata ima dve varijante. Prema jednoj, početni meridijan posmatrača pruža se od severnog prema južnom polu, a sadrži i zenit. Koordinata koja se računa od tako definisanog početnog meridijana naziva se časovni ugao T. Ugao se računa od dnevnog kruga zvezde i raste u pravcu prividnog kretanja nebeskog svoda, to jest od istoka prema zapadu. Časovni ugao se meri od 0 do 24 časa i predstavlja vreme koje je proteklo od gornje kulminacije nekog nebeskog objekta. U drugoj varijanti početni meridijan prolazi kroz severni i južni nebeski pol i kroz gama tačku ili prolećnu tačku. To je tačka u kojoj se projekcija Sunca nalazi u trenutku početka proleća 21. marta. Sada je koordinata ugao koji raste od zapada prema istoku, dakle suprotno od časovnog ugla i meri se od 0 do 24 časa. Ova koordinata naziva se rektascenzija. Smer porasta rektascenzije predstavlja smer prividnog godišnjeg kretanja Sunca. Rektascenzija i deklinacija upotrebljavaju se za određivanje položaja na nebeskoj sferi. One predstavljaju adrese zvezda i ako znate kako njima da se služite, moći ćete da koristite zvezdane karte, astronomske godišnjake i kataloge, jer su rektascenzija i deklinacija adresa zvezda koje pokušavate da nađete na nebu. Ekvatorski koordinatni sistem pogodan je za praćenje dnevnog kretanja neba kao i za orijentaciju na nebeskoj sferi. Okretanjem Zemlje oko Sunca, odnosno revolucijom Zemlje, određena je još jedna važna ravan u prostoru, ravan ekliptike.
Krug ekliptike upotrebljava se kao osnovni krug u ekliptičkom koordinatnom sistemu. Krugovi koji su paralelni sa ravni ekliptike su krugovi širina, odnosno latituda, a krugovi upravni na ravan ekliptike, krugovi dužina longituda. Ekliptička širina latituda beta računa se od 0 do 90 stepeni prema severnom polu ekliptike koji se obeležava velikim slovom pi. Ona se takođe računa od 0 do minus 90 stepeni prema južnom polu ekliptike koji se obeležava velikim slovom pi prim. Ekliptička dužina longituda lambda računa se od kruga širina koji prolazi kroz prolećnu ili gama tačku tačno u smeru godišnjeg prividnog kretanja Sunca, to jest od zapadne strane horizonta prema istočnoj od 0 do 360 stepeni. Ugao epsilon pod kojim je ravan ekliptike nagnuta u odnosu na ravan ekvatora pomalo se menja. Zato se astronomi vezuju za vrednost koju je ovaj ugao imao 1900. godine kada je iznosio 23 stepeni, 27 minuta i 8,26 sekundi. Za razliku od horizontskog koordinatnog sistema koji je pogodan za posmatranje pojava na nebu onako kako ih vidi posmatrač, i ekvatorskog koordinatnog sistema, pogodnog za opisivanje položaja zvezda na nebu, ekliptički koordinatni sistem koristi se naročito prilikom proučavanja kretanja tela u Sunčevom sistemu, kao i za proučavanje uticaja revolucije Zemlje, odnosno godišnjeg kretanja Zemlje oko Sunca na pojave na nebu. Dobro poznavanje zvezdanog neba omogućava ne samo profesionalnim astronomima, nego i amaterima da učine značajna otkrića. Setimo se, na primer, Viljema Herschela, astronoma amatera koji je otkrio planetu Uran, ili kijevskih gimnazijalaca Borisjuka i Baranovskog, koji su otkrili novu u sazvežđu Perseja, ili novozelandskog astronoma amatera Ostina koji je otkrio novu kometu. For your eyes only can see me.